Društvo pčelara Zlatibor iz Čajetine pod pokroviteljstvom opštine Čajetina i turističke organizacije Zlatibor organizuje 6. sajam meda. Zlatibore, moj medeni. Sajam će se održati od 4. do 7. augusta 2011. godine na Kraljevom trgu, pored jezera na Zlatiboru. Svečano otvaranje sajma je u četvrtak, 4. augusta 2011. godine u 11 časova. Dođite da kao gost ili kao izlagač uzmete učešće u ovoj tradicionalnoj manifestaciji. Zlatibore, moj medeni.